Snježana Antunac, profesorica sociologije u gimnaziji Antuna Vrančića Šibenik i evo ovo je već druga godina kako surađujemo sa gradskom knjižnicom Vodice. Ove godine projekt znači animacija demokracije, kako je glazba mijenjala svijet, tema je punk. Djeca su jako dobro prihvatila, odradila znači prezentacije od povijesnog dijela kako je započeo punk pa do znači danas kako se zapravo punk manifestira u današnje vrijeme i mislim da su jako zadovoljni, bila je jako dobra atmosfera jučer i nadamo se da će tako proteći i danas. Hoće li nastaviti sa suradnjom iduće godine ako bude? Naravno. Je počelo roka, punka, pa nije se da sve završilo? Naravno, mi se nadamo da će nas gradska knjižnica Vodice pozvati sljedeće godine. Sada na koji način surađujete vi u ovome projektu? Pa, ajmo reći da sam ja na neki način idejni tvorac projekta. Prošle godine su me zamolili iz knjižnice da krenemo sa nečim što bi zainteresiralo učenike, a budući da sam dugo bila profesor, onda sam mislila da je to glazba i budući da sam dugo bila profesor, mislila sam da bi najbolje bilo da to učenici odrade. Dakle, ja sam neka vrsta idejnog projektanta, a svi oni su drugi realizatori projekta. Jeste zadovoljni sa suradnjom? Pa ja mislim da smo svi zadovoljni i nadam se da ćemo tako nastaviti. Evo, prošle godine je bila samo gimnazija i vodiška knjižnica, a ove godine se već priključila ekonomska škola. Ko zna, možda i dovučemo pola Šibenika u Vodici. 30 punkera. Ako ti napraviš koncert za 30 punkera, a 30 glupih punkera dođe ispred, popiju se ispred tamo gdje ti organizira koncert i nisu htjeli tebi platiti 30 kuna ulaznicu, onda neće, ko je onda lud? Pa evo, ja sam Rade Kristić iz Šibenika. Znači, povod dolaska ovdje u gradsku knjižnicu Vodice je organizacija ekonomske škole kojoj se zahvaljujem naravno na pozivu i pričat ćemo o punku. Znači, što je bio punk, što smo mi radili u to vrijeme, početaka punka ovdje u Šibeniku i eto, kako smo živjeli te neke svoje godine pubertetske, možemo tako reći, srednjoškolske. Je li je punk na vas utjecao ili vama promijenio život punk? Kako utjecao biti punk na vas? Pa u tim godinama nema toga što ne utječe, u tinejdžerskim godinama sve utječe na nekoga, na nešto manje više. Na mene je, sigurno da je, bilo je mojih prijatelja koji su slušali heavy metal pa su bili heavy metalci, bilo nas koji smo bili punkeri, ali svakako sve to istraživanje u životu donosi nekakve promjene i eto, čini nas nekako ne drugačijim, ali možda boljim i svjesnim društva u kojem živimo i onome što želimo napraviti. Kakav je vaš odgovor na pitanje je li je punk mrtav ili nije, ima li ga još? Ma ima, naravno da ima, možda ne u toliko količini koliko je to onda bilo eksponirano, naravno zahvaljujući tome što je punk bio novi, sve nove stvari koje dođu nekako u medije, danas u medije više, onda u medije manje, ali više se i čitalo, više se davalo pažnju, su zanimljive, jel tako? Punk nije mrtav, punk nikad neće umriti, jer mislim da se radi o nekakvim stvarima koje donose vrijednost svima nama u životu, koliko to zvučalo sad možda i čudno, možda i ovako, onako, ali to je jedno istraživanje, kroz te tinejdžerske godine i bunt koji je potreban u tim godinama, punk to donosi svakako i u stvari treba se na neki način i nositi s tim. To uopće tako gledati na taj način kad se počinju takve stvari postavljati, znači postavite recimo drogu kao nekakav kvazi loš utjecaj, a onda vam se ljudi recimo u BMW-ima potežu crte od kilometra i to su utjecajni ljudi i sve to skupa, ili vidite recimo neke koji piju vina od 150, 200 ili 500 kuna, onda je to društveno prihvatljivo. Ovo nije, naravno, zato što je neko u isparanim gaćama, u čizmama i ima i rokez na sebi. Mislim, malo su ta mjerila kako, izdistorzirana, što bi se rekao. Teodora Marković,
3. razred, gimnazija Antuna Vrančića. Paula Jurković, 3. razred, gimnazija Antuna Vrančića. Gabriel Ivić, 3. razred ekonomske škole. Na koji način ste uključeni u ovaj projekt? Što radite konkretno? Konkretno, ja sam, znači, tako reći, koordinirala, znači, grupu iz gimnazije, također sam imala predavanje jučer o povijesti punka i danas, evo, gdje god triba. Pomognete, živite li vi punk? Pa, više rock'n'roll. Više rock'n'roll. Više rock'n'roll. Aha. A recite mi, evo, čuo sam da ste rekli jučer da u svakom u nas čuči mali punker, je li je to istina ili šta vi mislite? Pa, punker, buntovnik, tu negdje smo. Tu negdje, Aha. Dobro. Zapravo svi u sebi imamo onu jednu dozu buntovništva, možda prije ekspresije onoga što mi osjećamo i vidimo oko sebe. Koji je vaš stav prema punku? A moj stav prema punku je da je on jedna veoma pozitivna stvar koja se da mnogo razmišljati i on doslovno izražava osjećaje ljudi i prenosi ih vani ili kroz glazbu ili kroz neke ideale, kroz taj bunt pa mislim, mnogo ljudi gleda na njega kao neku negativnu stvar, a zapravo ne bi trebali, to su samo predrasude. Recite mi, pošto ste vi mlađi, je li slušaju mladi punk? Pa mislim, Sada? Da. Pa da. U kojoj mjeri? Pa ne kao prije, ali no, definitivno da. Sluša se, a? Možda nismo toliko intenzivni, No, ali prije, definitivno ljubav prema punku postoji. A od koga ste dobili tu ljubav? Pa, Kako je to došlo u biti? rekla bih od roditelja, ali nije čak ni toliko od roditelja koliko zapravo vidiš jednog prijatelja, vidiš jednog tipa možda koji sluša tu glazbu, zanima te o čemu se radi i uđeš nekako u taj svit i samo ostaneš začaran. Mogla su neki drugi, ne znam, u techno, disco ili neki drugi, ali baš vam je to... Ovo je nešto što je imalo poruku koja, zapravo što je Gabriel već jednom, ja mi se spomenuo ako nije više puta, tekst koji te privuče na prvu, tekst koji znači nešto. To je ono što ćete zapravo zadržati u bilo kojem žanru glazbe. Mi smo samo odabrali nešto što je došlo na prvo zapravo na... Bravo. Tema ovog našeg projekta Animacija demokracije je, rekla sam, neka vrsta trilogije. Prošle godine smo obrađivali hippie i rock, dakle do kraja 60. godina, evo sad je punk, a do godine ako budemo voljni i budemo imali snage, pokušat ćemo odgovoriti na pitanje što je to turbo folk i zašto je tu i da li ga se treba sramiti ili treba staviti pred ogledalo i reći to smo mi. Ja se sjećam 88. godine, mi bi sili u auto i to bi išli slušati, znači, u Gačevezijancu. To je bilo uživo tamo. I mi bi se išli šaliti tamo, kam u ulici, od 15-16 godina. Ali znači da tamo to mora biti, ne možeš ti to dovesti u grad i napraviti od toga. Bilo je u gradu. Bilo je u gradu. Bilo je u gradu. Jedno lito.